Vrijednost Ramazanskog posta. Svaka zahvala pripada samo Allahu, blagom dobročinitelju, neovisnom, moćnom, snažnom vladaru, plemenitom, milostivom, svemilosnom, prvom prije kojeg nikoga nije bilo, zadnjem poslije kojeg nikoga neće biti, uzvišenom iznad kojeg nikoga nema, bliskom od kojeg nema nikoga bližeg, onome koji svojim znanjem sve obuhvata i ono što je bilo i ono što će biti, onome koji uzvisuje i ponižava, druge čini siromašnim i bogatim, radi što god hoće shodno svojoj mudrosti, svaki dan on se nečim zanima. Zemlju je učvrstio planinama, a zatim poslao ogromne oblake ispunjene vodom kojom je oživljava, a svim njenim stanovnicima propisao je završetak da bi kaznio one koji su loše na njoj postupali i da bi nagradio dobročinitelje. Hvalim ga spominjući njegove lijepe i potpune osobine. Zahvaljujemo se na njegovim blagodatima kojima nas je počastio, jer zahvalom se povećava darivanje. Svjedočim da nema istinskog Boga osim Allaha jedinog, vladara vječnog koji sudruga nema, i svjedočim da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i njegov poslanik, koji je poslan i ljudima i džinima. Neka je Allahov salavat i selam na njega, na njegovu porodicu, ashabe i sve one koji ih slijede u dobru dok postoji vrijeme. Braćo moja, znajte da je post jedan od najvrijednijih ibadeta, jedna od najvećih pokornosti, o čijoj su vrijednosti zabilježeni mnogi šerijatski tekstovi koji su većinom poznati ljudima. Dakle, vrijednost posta ogleda se i u činjenici da je svevišnji Allah svim narodima propisivao post u formi stroge obaveze. Allah subhanahu wa ta'ala rekao je u svojoj plemenitoj knjizi: Ja eyyuhallazina amanu, o vjernici, kutiba alejkumus sijam, propisan vam je post, kama kutiba alel levine min qablikum la'allakum tattaqun, kao što je bio propisan i onima prije vas, da biste bili bogobojazni. Dakle, da post nije značajan ibadet, da ljudi mogu bez njega i da post za sobom ne povlači ogromnu nagradu, Allah subhanahu wa ta'ala ne bi ga propisivao svim ljudima. Nadalje, na vrijednost Ramazanskog posta upućuje i činjenica da je on razlog opraštanja grijeha i prelaženja preko loših dijela. U dva sahiha od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu bilježi se da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao: ko posti Ramazan vjerujući i nadajući se nagradi, bit će mu oprošteni prethodni grijesi. To jest, vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala, zadovoljstvo propisanim postom i očekivanje nagrade za post, potpuno prihvatanje propisa posta i nesumnjanje u nagradu za post, uistinu će polučiti Allahovim subhanahu wa ta'ala oprostom prethodnih grijeha. U Muslimovom sahihu od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu također se bilježi da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao: pet dnevnih namaza, džuma do džume, ramazan do ramazana, razlog su praštanja grijeha koji se počine između njih, ako se izbjegnu veliki grijesi. Također, vrijednost posta ogleda se i u činjenici da nagrada za post nije ničim ograničena, već se postač nagrađuje bez računa. U dva sahiha od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu se prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: svevišnji Allah kaže, svako djelo koje čini čovjek pripada njemu, osim posta. Uistinu, post je za mene i ja nagrađujem za njega. Post je štit. Kada neko od vas bude postio, neka ne govori ružne riječi i neka ne diže glas. Ako ga neko bude psovao ili se sukobio s njim, neka kaže: ja postim, tako mi onoga u čijoj je ruci Muhammedova sallallahu alaihi wasallam duša, zada iz usta postača kod Allaha je ljepši od mirisa miska. Postač ima dvije radosti: kada se iftari, raduje se svome iftaru, i kada sretne svoga gospodara, radovat će se svome postu. U predanju kod imama Muslima stoji: svako djelo koje čini čovjek pripada njemu i ono se uvećava od 10 do 700 puta, osim posta. Post doista pripada meni i ja za njega nagrađujem. Čovjek sputava svoje strasti i ostavlja hranu radi mene. Ovaj veličanstveni hadis na mnoge načine ukazuje na vrijednost posta. Prvi način: Allah subhanahu wa ta'ala između svih drugih dijela odabrao je post za sebe, zbog položaja koji post zauzima kod njega, zatim njegove ljubavi prema postu, iskazivanja iskrenosti prema Allahu subhanahu wa ta'ala prilikom posta, jer je post tajna između čovjeka i njegovog gospodara. Ne poznaje je niko drugi osim Allaha.
Uistinu, postar se nađe na mjestima dalekim i skrivenim od ljudi u trenucima kada je u mogućnosti da prekrši zabranu konzumiranja hrane, međutim to ne čini jer zna da ima gospodara koji ga vidi i u osami, gospodara koji mu je naredio da se suzdrži od jela, pa sve to izvršava radi Allaha subhanahu wa ta'ala strahujući od njegove kazne i nadajući se njegovoj nagradi. Zbog toga mu Allah subhanahu wa ta'ala zahvaljuje na ovoj njegovoj iskrenosti i njegov post između svih drugih njegovih dijela uzima za sebe, pa stoga i kaže on, dakle čovjek, ostavlja svoje strasti i svoju hranu radi mene. Vrijednost ove posebnosti posta doći će do izražaja na sudnjem danu, kao što kaže Sufjan ibn Ujajna rahmetullahi alejhi, na sudnjem danu Allah Đelešanuhu će svoditi račun svome robu, tako što će njegovim dobrim dijelima izmjerivati nasilje koje je činio, uzimati od njegovih dobrih dijela i davati onima kojima je činio nasilje. Sve dok na kraju od njegovih dobrih dijela ne ostane post, pa će Allah subhanahu wa ta'ala na sebe preuzeti ono što je preostalo od čovjekove nepravde, da je on svevišnji izmiri i uvešće ga s postom u džennet. Drugi način kroz koji se ogleda vrijednost posta jeste i to što uzvišeni Allah kaže i ja za njega nagrađujem. Dobra dijela vrednuju se od 10 do 700 puta, pa i više. Međutim, što se tiče posta, svevišnji Allah subhanahu wa ta'ala je nagradu za post pripisao sebi, bez određenog broja, jer je Allah subhanahu wa ta'ala najplemenitiji i najdarežljiviji, a nagrada biva shodno onome koji nagrađuje, pa je stoga i nagrada postača za njegov post ogromna bez određenog računa. Tokom posta, postač iskazuje strpljenje u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, strpljenje u ostavljanju zabranjenih stvari i strpljenje u podnošenju glađi, žeđi, malaksalosti tijela i sl. Dakle, strpljivo podnosi sva iskušenja na koja ga je uzvišeni stavio u toku posta. Shodno tome, možemo ustvrditi da se kod postača nalaze sve tri vrste strpljenja, pa se s pravom postač smatra Allahovim strpljivim robom. A svevišnji Allah rekao je innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighayri hisab. Uistinu, samo će strpljivi dobiti svoje nagrade bez računa. Treći način. Post je štit, to jest zaštita i pregrada koja štiti postača od lošeg i prostog govora. Pa je zbog toga i rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada neko od vas bude postio, neka ne govori ružne riječi i neka ne diže svoj glas. Također, post štiti postača od džehennemske vatre. Imam Ahmed rahmetullahi alejhi bilježi od Džabira radijallahu anhu da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, post je štit kojim se čovjek brani od džehennemske vatre. Četvrti pokazatelj vrijednosti posta nalazi se u činjenici da je zadah iz usta postača Allahu subhanahu wa ta'ala draži i ljepši od mirisa miska, jer je nastao kao posljedica posta. Zbog toga je post kod svevišnjeg Allaha lijep i njemu uzvišenom posebno drag. Ovo je jasan dokaz velike vrijednosti posta, jer nešto što je kod ljudi pokuđeno i pogrdno, nešto što ljudi odbacuju i preziru, to je istovremeno kod svevišnjeg Allaha lijepo i drago, jer je proisteklo iz pokornosti njemu uzvišenom. Peti pokazatelj vrijednosti posta jesu dvije postačeve radosti. Radost pri iftaru i radost pri susretu sa svojim gospodarom. Što se tiče postačeve radosti pri iftaru, on se raduje što mu je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala omogućio da obavlja ibadet, to jest post koji je jedan od najboljih ibadeta. Koliko li je samo ljudi kojima je ovaj ibadet uskraćen, pa oni i ne poste. Također, raduje se jelu, piću i snošaju koje mu je Allah dozvolio nakon iftara, a što mu je bilo zabranjeno tokom ramazanskog dana. Što se tiče postačeve radosti prilikom susreta sa svojim gospodarom, on će se radovati svome postu kada za njega pronađe potpunu nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala, onda kada mu dobra djela budu najpotrebnija, onda kada se poviče gdje su postači, neka uđu u džennet na vrata Rejan, na koja neće ući niko drugi osim njih. U ovom hadisu postač se postiče da ne uzvraća na eventualne psovke koje mu neko uputi i da ne pristaje na sukob ako ga neko izazove, jer ovo je način sprečavanja uvećanja i proširenja psovke i sukoba, ali isto tako postaču se sugerira da ne klone pred tim iskušenjem, to jest da ne šuti, nego da obavijesti drugu stranu da posti,
čime će dati do znanja da ne želi ulaziti u sukob, to jest verbalni ili fizički, zbog svetosti posta, a ne zbog svoje slabosti da se osveti. U takvom trenutku prestaje psovka i sukob. Kaže Allah dželešanuhu, idfa billeti hiya ahsan, zlo dobrim uzvrati. Fa idha allazi bejneke wa bejnehu adavatun ka annahu valijun hamim, pa će ti dušmanin tvoj odjednom prisni prijatelj postati. Wama yulaqaha illa allazina sabaru, wama yulaqaha illa dhu hazzin azim, to mogu postići samo strpljivi. To mogu postići samo vrlo srećni. Napose, na vrijednost posta aludira i sljedeća činjenica. Post će se zauzimati za postače na sudnjem danu. Od Abdullaha ibn Amra radijallahu ta'ala anhu se prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, post i Kur'an će se zauzimati za čovjeka na sudnjem danu. Post će reći, gospodaru, ja sam bio razlog zbog kojeg je ostavljao hranu i sputavao strasti, pa primi moje zauzimanje za njega. Kur'an će reći, ja sam bio razlog zbog kojeg je ostavljao spavanje noću, stoga primi moje zauzimanje za njega i njegovo zauzimanje bit će primljeno. Ovu predaju i hadis bilježi Ahmed. Braćo moja, spomenute vrijednosti i blagodati posta neće se postići sve dok postač ne bude vodio računa o adabima posta. Stoga trudite se da postite svoj post na najpotpuniji način, čuvajući njegove propise i granice. Pokajte se svome gospodaru od svojih manjkavosti koje se dešavaju tokom posta. Gospodaru naš, sačuvaj naš post i učini ga našim zauzimačem. Oprosti nama, našim roditeljima i svim muslimanima.